Ovo je Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Gali Gjecić. Na samom početku, vijesti dana. Zbog gaženja djeteta povećena kazna zatvora za BH koji je usmrtio djevojčicu u moru. Apelacioni sud u Kragujevcu osudio ga na 3 godine maloljetničkog zatvora i zabranu upravljanja motornim vozilom u trajanju od 3 godine. PIO fond raspisao oglas za rehabilitaciju u 2024. godini. Očekuje se prijava rekordnog broja penzionera. Izrada strateškog plana kvaliteta vazduha doprinijeći rješavanju problema zagađenosti vazduha. Oblačno i hladno i naredni dana u Novom Pazaru sutra do 9 stepeni. Presudu Višeg suda u Novom Pazaru, tada maloljetnom BH, apelacioni sud u Kragujevcu, preinačuje i osudio ga na 3 godine maloljetničkog zatvora zbog toga što je automobilom na pješačkom prelazu u naselju Mur udario i usmrtio Milisu Zećević. Saopšteno je danas iz Višeg suda. Okrivljenom je izrečena i mjera zabrane upravljanja motornim vozilom u trajanju od 3 godine bez uračunavanja vremena provedenog u zatvoru. Viši sud u Novom Pazaru početkom avgusta prošle godine osudio je BH na 2 godine maloljetničkog zatvora i on je proglašen krivim zbog izvršenja teškog djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je oglas za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za 2024. godinu. Imajući u vidu opredeljenja sredstava i prosječne cijene u banjskim letovalištima za ovu godinu, procjenjuje se da će na besplatan oporavak u neku od banje Srbije po ovogodišnjem konkursu otići više od 21.000 penzionera, što je najveći broj do sada. Prijava za korišćenje prava na banjsku rehabilitaciju moguće je zaključno sa 25. januarom ove godine. Višegodišnja je praksa da penzioneri ostvaruju pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjskim lečilištima u trajanju od 10 dana, kaže za Dnevnik direktor filijale PIO fonda u Novom Pazaru Mirsad Abdurahmanović. Da bi ostvarili pravo na besplatan oporavak, moraju ispuniti i određene uslove, objašnjava on. Kao i prethodnih godina i ove godine Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je konkurs za besplatan boravak u 25 rehabilitacionih centara ili banja širom Republike Srbije. Kao svi penzioneri u Srbiji, tako i penzioneri u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu imaju pravo da konkurišu svoje podatke, odnosno ček od penzije i istoriju bolesti predaju u svojim udruženjima penzionera, dakle u Sjenici, Novom Pazaru i Tutinu. Jedan od osnovnih uslova je da njihova penzija ne smije preći iznos od 39.850 dinara, da nisu koristili ove pogodnosti u 2020. 2021. 2022. 2023. godine. To je nova izmjena. Znači, ako je bio u ovim godinama, onda nema pravo da konkuriše. To je 10-dnevni besplatan boravak. Mogu da konkuriše svi i penzioneri, inostrani penzioneri, čiji zbir penzije, inostrani i naše domaće, ne prelazi 39.850. Novina je i ta što će po prvi put ove godine moći da se vodi i pratioc, dakle osoba koja ima tuđu negu i pomoć, a dobila je banju, ima pravo da pojede s ovom pratioca koji će također besplatno boraviti zajedno sa tom osobom. U Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu na konkurse može prijaviti 200 korisnika PIO fonda, što je do sada rekordan broj, ističe Abdurahmanović. Dodaje da su dosadašnja iskustva pozitivna i ističe da se konstantno radi na poboljšanju standarda i zdravstvenog stanja penzionera. Svake godine se brine o standardu i kvalitetu naših najstarijih sugrađana, tako da mogu reći da prilikom dolaska iz banja i rehabilitacijih centara on uvijek dođe ovdje i zahvale se, jer tamo imaju vrlo dobar prijem, imaju odgovarajuće terapije, zavisno od njihovog zdravstvenog stanja, tako da oni su uvijek zadovoljni i zahvale se na tamo dobroj negi i poboljšanju njihovog zdravlja.
Ono što moram pomenuti je da će i ove godine biti također isplata najugroženim penzionerima 1.500.000 dinara u toku ove godine, tako da mi neprestano radimo na poboljšanju standarda i zdravstvenog stanja naših najstarijih sugrađana. Direktor filijale PIO fonda u Novom Pazaru Mirsad Abdurahmanović podsjeća da podela penzionerskih kartica koja je startovala 10. oktobra i dalje traje. Mi smo ponosni što smo do sad podelili preko 9.000 kartica za naše najstarije sugrađane, taj proces i dalje traje. On će zavisno kako ko bude penzioner, on će dobijati karticu, tako da smo ponosni na taj naš proces koji stvarno dobro ide i zadovoljni su i naši penzioneri i mi to osjećamo njihovom zahvalnošću koju ovdje dolaze i iskazuju. Penzionerske kartice znače i brojne pogodnosti. Da, brojne pogodnosti kod trgovaca, proizvođača, apoteka, tako da oni te njihove kartice sigurno stvaraju popuste i benefite, zavisno od toga, negdje 10%, negdje 20%, negdje čak i 30%, ali sigurno to je velika ušteda za njihove penzije. Penzioneri se na konkurs za boravak u banjama mogu prijaviti do 25. januara. Rang lista se objavljuje 24. radnog dana od dana isteka oglasa. Za Dnevnik, Senada Kalić. Kvalitet vazduha u Novom Pazaru bio je danas u granicama optimalnih vrijednosti kategorizovan kao dobar. To međutim nije uvijek slučaj. Instaliranjem automatske stanice podaci o kvalitetu vazduha dostupni su svim građanima. Na taj način omogućeno je i praćenje rezultata preduzetih mjera u cilju smanjenja zagađivanja vazduha. Izrada plana kvaliteta vazduha koji je u toku dodatno će doprinijeti efikasnijem rješavanju problema, najavljuju iz Odjeljenja za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Novog Pazara. Automatska stanica za merenje kvaliteta vazduha na rekreacionom centru u Novom Pazaru postavljena je pre skoro 4 godine, tačnije 8. februara 2020. Od tada do danas svim građanima su dostupni precizni podaci o prisustvu zagađivača u vazduhu. Kvalitet vazduha danas je bio u okvirima optimalnih vrednosti, što nije uvek slučaj. Trenutno sada ovdje imamo, kvalitet vazduha je dobar, znači imamo neku malu što se tiče, evo trenutno imamo PM2,5 je do granice dobar, a sve ostali parametri u ovom trenutku su odlični. Osim što su putem sajta Državne agencije za zaštitu životne sredine podaci o kvalitetu vazduha posljednje 4 godine dostupni svim građanima, instaliranje ove automatske stanice uslovilo je i početak rešavanja problema. Intenzivirana je izgradnja obilazne saobraćajnice, intenzivirana je gasifikacija, zasađeno je preko 40.000 stabala, izmeštena je gradska toplana i centra grada, zamijenjene su mnoga ložišta individualno, znači davate su razne subvencije, zamijenjena su ložišta adekvatnim energentima u javnim ustanovama, kao i mnogo drugih mera koje smo mi primjenjivali ovdje od regulisanja saobraćaja i tako drugih tih mera i na osnovu podataka koje imamo od 20. godine pa ovamo, kvalitet je znatno bolji, kvalitet vazduha je znatno bolji, bez obzira što ove godine smo imali 118 dana gdje je prekoračenje bilo zagađenja. Znači 118 dana je bilo sa prekoračenim zagađenjem, što u odnosu na 21. kada je bilo 153 dana je znatno bolje nego što je bilo ranije. Primjenom ovih mera zabeleženi su pozitivni pomaci u smislu poboljšanja kvaliteta vazduha, međutim to nije dovoljno. Nadležni najavljuju da će strateški dokument koji je u izradi dodatno doprineti rješavanju ovog, kako napominju, manje više u celom svetu prisutnog akutnog problema. Prešlo se na izradu plana kvaliteta vazduha, što je i naša zakonska obaveza kad se nalazimo u ovakvom stanju. Raspisan je javni poziv, javile se 3 firme, taj posao je dobila firma Dvoper iz Beograda. Ovih dana očekujemo da će ona krenuti, to je jedna kuća, stručna kuća koja je radila za više lokalnih samouprava izradu plana kvaliteta vazduha i
za neki dan će se krenuti i sa izradom plana kvaliteta vazduha, koji neće da reši ovaj problem, ali će da nam smernice kako da ga rešimo. Kada možemo očekivati završetak tog strateškog dokumenta i do tada šta nam je činiti? Do tada svi građani mogu svakodnevno, u svakom trenutku da prate kakav je kvalitet vazduha. Dostupni su podaci i u onom trenutku kad je ekstremno zagađenje, kad imamo slabu cirkulaciju vazduha ovde ili kad je magla, tada treba izbjegavati izlazak na polju, treba izbjegavati provetravanje prostorija i završetak, odnosno konačno završetak ovaj plana očekujemo za 10 meseci, znači u toku 10 meseci moraju se analizirati svi parametri kako bi došli do jednog kvalitetnog plana. Stručna komisija iz gradske uprave pratit će izradu dokumenta. Završnu reč, odnosno saglasnost, treba da da nadležno ministarstvo kako bi počela realizacija utvrđenog plana. Veliki broj različitih virusa koji su trenutno u opticaju nikako ne pogoduju hroničnim bolesnicima. Oni su najugroženiji ako virusi nisu bezopasni ni za zdrave osobe. Ljekari savjetuju da se u ovim danima, u januaru pa i u februaru, kada se očekuje jačanje virusa, što više vodi računa o zdravlju i da se poštuju ljekarske preporuke. Hronični bolesnici se moraju javiti ljekaru na svako dodatno pogoršanje zdravlja. Zbog ovih raznih grupa virusa koji su razlog povećanog broja pacijenata koji se lekarima jave za pomoć, stanje dodatno pogoršavaju povraćanje i stomačni virus koji su također prisutni. Ja u ambulanti ovih dana u toku prve smene pregledam čak i preko 50 pacijenata. Posebno na što se građani žale jeste kašalj koji dugo traje i konstantno je prisutan, kazala je načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva Doma zdravlja Novi Pazar, doktorka Nataša Mijailović. Doktorka Mijailović nije izostavila ni pojavu obolelih od koronavirusa, ali napominje da ih je veoma mali broj. Naravno da nam imaju probleme pacijenti sa astmom ili hronični opstruktivni bronhit, gde se to njima odražava tako da im se pojača gušenje i da je njihova terapija ne deluje kako su inače navikli. Više se pacijenti žale na zapušenost, na bol u grlu, a najviše se žale na kašalj. Ne znam da li je to primećeno kod ostalih, ali kod mene se uglavnom pacijenti žale na kašalj u toku celog dana, a naročito noću, koji ih iscrpljuje i ne da im da spavaju. Takvi pacijenti bi trebalo da uzimaju nešto od simptomatske terapije. To su najverovatnije neki virusi koji 3 do 4 dana traju. Ovde sam zaboravila da kažem da idu i sa povišenom temperaturom, sa glavoboljom, slabost u mišićima, zglobovima, i to stanje obično za 3-4 dana prođe. Međutim, kod hroničnih bolesnika, naravno ne desi se kod svih, ali kod nekih, to ume da bude, da se iskomplikuje, pa da se onda javi i neka infekcija bakterijska koja zahteva drugačiji način lečenja. Doktorka Mijailović naglašava da je ovih dana povećani broj pacijenata koji pate od povišenog krvnog pritiska, pa im često terapija koju koriste ne pomaže u dovoljnoj meri, te je neophodno da se jave lekaru kako bi im ona bila korigovana. Možda je savet da ne izlaze u ranim jutarnjim satima kada su temperature jako niske, a time će i ovi i pacijenti koji imaju anginu pektoris takođe sprečiti tegobe, jer tako hladan vazduh može da izazove i napade angine pektoris. Ovo kad smo govorili o tim hroničnim bolestima. Ja moram da kažem da je mnogo respiratornih virusa u opticaju. Jedan od razloga je što smo dugo vremena zbog korone bili u izolaciji i naš imunitet je potpuno se smanjio, jer nismo dolazili u kontakt sa virusima i nismo uspeli da stvorimo tu neku zaštitu, znate. E, sada kada je prošla izolacija, bukvalno na svaki virus sa kojim se sretnemo, on nas jednostavno napadne i savlada, jer mi nemamo taj razvijen imunni sistem koji je za ove 3-4 godine, koliko je bio ovaj problem sa koronom, potpuno se smanjio. Znači,
To će trajati još jedno izvesno vreme dok se ne sretnemo sa svim tim mogućim respiratornim virusima, pa će naš imunitet opet biti bolji, pa to neće biti tako i u ovom broju. Zamolila bih pacijente da osim nekih vitaminskih preparata, lekova za smanjenje temperature i slično, nikako ne preuzimaju ulogu lekara i da se sami leče kući na svoju ruku. Tačno je da bez lekarskog recepta u apoteci niko ne može dobiti antibiotik, ali ja ipak naglašavam da bilo koje druge lekove ne smeju piti po svom nahođenju, jer mi lekari smo tu da im pružimo adekvatnu i pravovremenu zdravstvenu zaštitu, naglasila je doktorka Mijailović. Nastavljamo sa dnevnikom, poštovani gledaoci. Kako bi stoka prezimila na pravi način, potrebno je redovno održavanje prostorija u kojima borave. Dosadašnje niske temperature nisu negativno uticale na stočarsku proizvodnju u pešterskom kraju. Temperatura ispod nule ne može da napravi problem stočarima, jer stoka može da izdrži i do minus 10 stepeni. Poljoprivrednici su se spremili za zimu i imaju dovoljno hrane za stoku u ovim hladnim danima. Negde do minus 10 krave podnose izuzetno dobro tu temperaturu, mada ovde u našem kraju vrlo rijetko dešava se da bude nekad veći ti minusi, ali u celini su zadovoljavajuće. Što se tiče mojih krava, one su uvek napolju, jedino uveče ulaze u štalo, tako da su uvek na suncu, da imaju svež vazduh i zrak. Iako stoka može da izdrži niske temperature, bitno je da prostorije u kojima se čuva budu adekvatno tretirane. U dnevnom periodu, kad god se ukaže prilika, kada je lijep dan poput ovog dana, jednostavno krave borave vani i to što duže, jer nema nikakvih problema. Kao što dobro znamo, sva muzna grla podnose odlične temperature u intervalu od 0 do nekih 17-18 stepeni, a isto tako neće biti nikakvih problema ukoliko se stoka nalazi vani na temperaturama i do minus 10 stepeni. Da budu što uspešniji, stočarima su u prošloj godini pomogle državne subvencije. Subvencije primam, što se tiče, jesam zadovoljan. Posebno ove prošle godine, 2023. godine, je to uvećano i ja se nadam da će da bude onako kako treba, jer bez pomoći države teško bi se opstalo. Na teritoriji Novog Pazara, Sjenice i Tutina registrovano je oko 30.000 muznih grla i oko 50.000 ovaca. Oblačno i hladno, slika je sinoptičke situacije danas. Ni u srijedu neće biti većih oscilacija u vremenskim prilikama. Jutro hladno sa temperaturama do minus 6. Tokom dana u nekim predjelima i do 9 iznad nule. Sutra oko ponoći moguće padavine. Došlo je vrijeme da se još jednom prisjetimo na najvažnije događaje dana. Zbog gaženja djeteta povećena kazna zatvora za BH koji je usmrtio djevojčicu u moru. Apelacioni sud u Kragujevcu osudio ga na 3 godine maloljetničkog zatvora i zabranu upravljanja motornim vozilom u trajanju od 3 godine. PIO fond raspisao oglas za rehabilitaciju u 2024. godini. Očekuje se prijava rekordnog broja penzionera. Izrada strateškog plana kvaliteta vazduha doprinijeći rješavanju problema zagađenosti vazduha. Oblačno i hladno i naredni dan u Novom Pazaru sutra do 9 stepeni. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje dnevnika, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz programe Radio Televizije Novi Pazar. Prijatno večer.